U protekle dvije godine, prema podacima Uprave policije u Crnoj Gori, dogodilo se skoro 11.000 saobraćajnih nesreća u kojima je učestvovalo oko 1.100 vozača pod dejstvom alkohola. Ukupno je u 2017. godini alkotestirano 9.157 vozača koji su učestvovali u saobraćajnoj nezgodi, od kojih je 584 nađeno pod dejstvom alkohola u organizmu, dok je u 2016. godini ukupno alkotestirano 8.714 vozača učesnika saobraćajne nezgode, od kojih su 522 lica nađena pod dejstvom alkohola. Ovakvi podaci su alarmantni, smatraju stručnjaci, uz napomenu da mnogi vozači olako shvataju vožnju u alkoholisanom stanju. Koncentracija alkohola smanjuje periferni vid vozača. Gubi, znači, bicikliste, gubi pešake, gubi sve one koji su u neposrednom okruženju u zahvatu vidnog polja. Nagla i iznenadna kočenja, nagla skretanja, što zaista druge učesnike dovodi u izuzetno rizično stanje, i to su posledice koje ovo izazivaju saobraćajne nezgode. Koliko se pojedini vozači ponašaju neodgovorno, pokazuju i izvještaji Ministarstva unutrašnjih poslova o bezbjednosti saobraćaja za protekle dvije godine. U 2017. alkohol u krvi pronađen je kod više od 16% kontrolisanih vozača, dok je u 2016. procenat bio nešto preko 14%. Imajući sve ovo u vidu, Konstantinović poručuje da bi kaznena politika trebalo da bude stroža. Možda bi bilo u zakonskoj regulativi i dobro da ta koncentracija alkohola se definiše promilima od 0,5 do 0,7, od 0,7 do 0, da se te drastično povećavaju, čime će se najverovatnije i probuditi svest pojedinca, vozača, čeka me ta i ta kazna, da ja ipak ne idem mojim vozilom, ili ići ću, ali neću konzumirati alkohol. Koliko je bilo poginulih i povrijeđenih udesima u kojima su učestvovali vozači pod dejstvom alkohola, u policiji nismo uspjeli da saznamo. Saopštili su nam da je u svim udesima u protekle dvije godine stradalo 128 osoba, dok je povrijeđeno preko 5.000. U istom periodu privremeno je oduzeto skoro 19.000 vozačkih dozvola zbog raznih krivičnih djela.